Bok. Aj bok, čao. Bok, čao. Pa, ništa uzbudljivo kao kod tebe u životu. Dobro. Kako komentiraš ove svoje prve nastupe u Voice? A gle, zahvalim bi bilo pitati zapravo ljude kako komentiraju, a meni ovo što sam vidio čini mi se onako fair enough. Mentori su svoji, mislim da svi imamo interesantne timove, drugačije timove i ja se iskreno nadam da će to u krajnjem slučaju publici i gledateljima biti interesantno. Jel ti telefon neprestano zvonio nakon prve emisije? Pa je, zvonio je, stizale su poruke. Dobro, to su sad uglavnom moji prijatelji poznanici koji su naravno subjektivni, koji navijaju za mene, za moj tim i čestitali su mi. Ja sam pogledao epizode naravno i stvarno iskreno mi se čini da ne zaostajemo baš po ničemu za emisijama vani. Super je i rasvjeta i zvuk. Naravno kandidati i mi mentori se trudimo biti najbolji što možemo, ali ljudi smo i griješimo. A ispred tebe stoji Sony tablet. Pred mene stoji jedan sjajan Sony tablet i moram priznati da sam se stvarno oduševio, a pogotovo ovom aplikacijom Deezer, koja u zadnje vrijeme u potpunosti iscrpljuje baterije što mog tableta, što mog mobitela. A zašto je to tako? Zato što jako puno istražujem glazbu na njemu, a naravno moj omiljeni žanr je, ne bi čovjek rekao, dance. Ne, to se zamijenila se me za onu plavu gospodičnu iz Živija. Imate slične frizure. Da, ona koristi ipak puno više laka, a ja koristim puno više roka. Pa evo tu imamo jednog simpatičnog gospodina Davida Bovija, vjerujem da su mnogi čuli za njega. Onda ove dečke iz grupe Pink Floyd, dobar dio ih više nema, ali njihova glazba na svu sreću ostaje za uvijek, pa ih možemo poslušati ovdje. To su ti neki glazbeni uzori bili od uvijek? Jesu, da. Evo, baš ovaj album Dark Side of the Moon, koji je sjajan, kojeg su zapravo na moje oduševljenje, a vjerojatno ne oduševljenje mojih susjeda, preslušali i moji susjedi više puta. Tvoji susjedi u zadnje vrijeme slušaju puno toga, jer bez obzira na dijete volite tulumariti doma. Na jednom tulumu je Deezer odigrao glavnu ulogu. Zapravo u zadnje vrijeme na puno tuluma Deezer odigrava glavnu ulogu, jer nam je nekako praktičan i zapravo dobar dio društva ga koristi. Na njemu jako brzo možemo doći do svojih izvođača i onda tako zapravo istrošimo do kraja tuluma između ostalog i baterije naših mobitela ili tableta. Koja je prva pjesma koju si naučio svirati? Prva pjesma koju sam naučio svirati je zapravo Dylanova Knockin' on Heaven's Door, a to je iz razloga što je jako jednostavna, opet ono svi nekako imamo u podsvijesti i već prije nego što počneš svirati znaš tu melodiju, pa se jako lako zakačiš za bilo koji instrument i odsviraš tu stvar. Jesi već sebe preslušavao tu? Jesam, da. Pa, malo si zastao, no neću priznati. Ne, jesam, zato što u principu dio benda ne živimo svi na istom mjestu i onda ti mi radimo probe na način da stavimo glazbu u naše uši i presviravamo je, a ovo mi ona jako brzo ukucam, zapravo čitavu našu set listu, pustim ju i presviram set listu, tako da, da, dobro došla stvar, hvala Bogu. Da je to bar postojalo prije 15 godina, puno bolje bi vjerojatno danas svirao.